Mi danas ovde definišemo nekoliko ključnih politika namenjenih penzionerima, zaposlenima, poljoprivrednicima. Poruke su veoma jasne. Hoćemo penzije redovne i sigurne, ali pristojne za život. Hoćemo zarade redovne i sigurne, ali zarade koje omogućavaju pristojan život. Naravno da hoćemo i cene za poljoprivredne proizvode koje njima omogućavaju pristojan život. Govorimo o pristojnom životu, govorimo o egzistenciji, ali ne zanemarujemo i nešto što je za nas iz PUPS-a čak i bitnije, to je dostojanstvo. Dostojanstvo lično, porodično, lokalne zajednice, ali i dostojanstvo na nacionalnom nivou. Uporedo, hleb i dostojanstvo, to je danas PUPS Srbije. Hvala.